Poštovane slušateljice i slušatelji Radija Gorski Kotar, v današnje radiožurjavke putujemo v Gerovo. Pri Radiju Gorski Kotar već 5. godinu uređujem i vodim etnografsku i dijalektalnu emisiju Radio Žurjavka. Radio Žurjavka tu vam znači Radio Žeravica, rečeno književnim standardom. U emisiji Radio Žurjavka prvenstveno su sugovornici stariji ljudi, dakle kazivači na terenu koji najviše mogu ponuditi što se tiče te nematerijalne, odnosno duhovne ostavštine u Gorana. Nastojim promovirati Gorski Kotar na sve moguće načine koje mogu shodno svojim aktivnostima pokrenuti. Ja osobno i članovi moje etno udruge Prepelinac iz Delnica htjeli bismo da se ova kuća smještena u Dolanskom kraju, odnosno na najstarijem kraju u Delnicama, pretvori u pravi etnografski muzej. Pokrenuli smo veliku peticiju koja je naišla na izuzetno dobar odaziv. Delničani su nas podržali na način da su u samo 5 tjedana sabrali brojku od 2300 potpisa koji nas podržavaju u našoj zamisli da ovo doista bude etnografski muzej. Ljudi, ne znam, čiste svoje kuće, čiste svoje tavane, bacaju te razne predmete, evo mi ih skupljamo i pohranjujemo koliko možemo, nemamo prostora još dovoljno. Ja se nadam da će nam grad s vremenom, ne znam, možda dati barem privremeno neki prostor u koji ćemo smjestiti te sve eksponate, pa onda kada se restauriraju da nas sutra u to naš budući muzej. Viš kako zgodno, ovo je baš lan, evo. Baš se sjetno je, da, grubo. Na Gorskom Kotaru, delan. S gašparaca. Da, i tu je s gašparca. Sve treba fino popisati, staviti u format. Mogu vam sada zorno pokazati kako to izgleda kada sa terena nabavim etnografsku građu. Ljudi mi ju daju prigodom snimanja moje emisije i onda ju ja najprije dopeljam doma i radi se evo i o velikim predmetima koji ne mogu biti trenutno, nažalost, adekvatno pohranjeni. Gdje god naiđemo na neki vrijedni predmet i zamolimo ga, dobijemo ga i može se doista reći kako Gorani žele etnografski muzej. Neistraženi smo, a u 21. stoljeću, a želimo se igrati turizma. Prema tome, logično je da se naša udruga mora i dalje boriti.